Petak je, prije podne, nalazimo se na graničnom prelazu u Gradišci, jednom od najfrekventnijih graničnih prelaza u Bosni i Hercegovini. Evo, polako se već stvaraju kolone pretežno putničkih pa i teretnih vozila. Vikend je pred nama, očekujemo da će gužve biti veće, da će biti duge kolone, a naravno i višečasovna čekanja na prelazak preko državne granice. Također se može očekivati i povećan broj putnika, odnosno vozila, na ulazak u Bosnu i Hercegovinu. S obzirom na sezonu godišnjih odmora, kada je pojačan saobraćaj na mnogim putnim pravcima, posebno na graničnim prelazima, na međunarodnom graničnom prelazu u Gradišci su duža zadržavanja postala uobičajena i gotovo svakodnevna praksa. Međutim, stanje u toku dana često zna biti promjenjivo, dok je u dane vikenda gužva gotovo neizbježna. Petkom mnogi kreću na put, tako je i danas u susret predstojećem vikendu. U svega par minuta kraća kolona u prijepodnevnim časovima pretvorila se u dugi niz putničkih vozila duž magistralnog puta. Kako je vrijeme odmicalo, sve više vozila pristizalo čekajući na izlaz iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, prema zemljama Evropske unije. Tek smo stigli, da. Tek ste stigli, odakle putujete? Banja Luke. Aha, je li često koristite ovaj granični prelaz? Svaki dan. Susrećete se sa gužvama? Svaki dan, ja sam inače vozač kamiona. Čekanja su čitav dan, 10-11 sati. Da li još negdje se čeka kao ovdje u Gradišci? Pa najviše ovdje. Kako izdržavate tu čekanje? Da, čekaj, džabe, moraš čekati. Je li koristite i druge prelaze ili samo u Gradišci? Ovdje najviše volim. Jeste li nailazili na situaciju kad ste dugo čekali? Po koliko sati? Po 6 sati sam čekao. Odakle putujete? Iz Sarajeva. Aha, gdje idete, u Evropu negdje? Idemo u Hrvatsku. U Hrvatsku. Je li često koristite ovaj prelaz? Ne. Ona da, ja. Često nailazite na gužve? Pa nije nikad ovako bilo. Koliko čekate dugo? Tek smo došli i nemamo možda 10 minuta. Aha, odakle putujete? Iz Engleske smo ovdje došli. Aha, gdje ste bili, u posjetu nekome? Bili smo, gledali familiju. Koliko vam sati sada treba da dođete do odredišta? Dva dana. Dva dana? Da. Je li vam to naporno? Nije, uzmemo, sad ću voziti 8,5 sati do Njemačke, imam hotel, me čeka. A odakle dolazite? Iz Kaknja. Iz Kaknja. A gdje putujete? Za Njemačku, Kassel. Aha, jeste se naoružali ipak strpljenjem ukoliko bude gužve? Pa nako, da. Aha. Pripremili smo se. Aha, jel inače koristite često ovaj prelaz u Gradišci? Da. Jeste se načekali možda nekad? Ne, ovo je prvi put baš da stojimo 10-20 minuta. Uprkos naporima službenika granične policije Bosne i Hercegovine da se saobraćaj odvija sa što manje zadržavanja i gužvi, čekanja na graničnom prelazu u toku turističke sezone su neizbježna. Iz granične policije pozivaju putnike da umjesto najfrekventnijih graničnih prelaza, kakav je ovaj u Gradišci, koriste alternativne prelaze, te mole putnike za strpljenje i razumijevanje. Ukoliko krećete na put, prije svega naoružajte se strpljenjem, a onda i poslušajte apele iz nadležnih službi i institucija koji savjetuju da na put krećete u ranim jutarnjim ili kasnim večernjim časovima i svakako informišite se o stanju na graničnim prelazima putem web kamera.